الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasno dokaze ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نكاية neizmjena hvala našem uzvišenom gospodaru tebareke ve taala koji je kazao u svojoj časnoj knjizi fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadu, a ako oni povjeruju u ono u što vi vjerujete onda će biti na pravom putu wa in tawallu fa inma hum fi shiqaq sayakfikuhumullah wa huwa as-sami'ul 'alim. A ako se okrenu i ako ne budu učinili ono što vi činite i ne budu vjerovali ono u što vi vjerujete, Allah će tebe, o Allahov poslaniće sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zaštititi od njihova zla. A Allah u istinu sve čuje i sve zna. I neka je salavat i selam na našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, koji je kazao: Inni taraktukum ala al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha ba'di illa halik. Ja sam vas ostavio
na milletu, na uputi, čistoj i jasnoj, noći njene su kao dani. Neće skrenuti sa ovoga puta, neće skrenuti sa ove upute, osim prava propalica i pravi nesretnik. Iz citiranog ajeta možemo zaključiti da uzvišeni Allah tebareke ve teala hvali ashabe poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Fa in amanu bimisli ma amantum bihi faqad ihtadu. Ako oni, to jeste nevjernici, mušrici i svi drugi kafiri, povjeruju u ono u šta vi vjerujete. Kome se Allah tebareke ve teala obraća ovim ajetom? Obraća se ashabima, jer su oni tada bili jedini vjernici u to vrijeme. Ako oni povjeruju ono u šta vi vjerujete, onda će biti na uputi. A ako se okrenu, samo će sebi zlo namijeti. Niti, neće poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, niti vjernicima. A u citiranom hadisu koga je zabilježio Imam Ibn Mađe u svome sunenu, Imam Ahmed u svome musnedu, s vjerodostojnim lancem prenosilaca, poslanik sallallahu alejhi ve selleme ukazuje nam na čistoću i na jasnoću ove vjere. Da niko ne bi pomislio da u vjeri ima nešto nejasno, nešto krnjavo, nešto što treba upotpuniti nečim, pa da se ne bi niko prevario, pa da uvodi u vjeru ono što Allah Dželšanu nije dozvolio da se u nju uvodi. Znači, vjera čista i jasna u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I nakon toga nema pravo niko više da dođe, pa da uvodi nešto u vjeru i da govori da je nešto od Allaha Dželšanu ili od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ili da to smatra pohvalnim činiti. Mi smo u nekoliko prethodnih izlaganja govorili o novotarijama, o uvedenim stvarima u vjeru. Govorili smo o opasnosti koje prouzrokuje, ili opasnostima koje prouzrokuju novotarije. Govorili smo o stavu islamskih učenjaka prema novotarima i spominjali smo neka sporedna pitanja koja se vežu za novotarije. Spominje šejhul Islam Ibn Tejmije u svome dijelu El Furqan na 49. stranici, kaže da je rekao šejh Ebu Sulejman Eddarani. Kaže, ja ponekad hoću da učinim neko djelo ili da kažem neku stvar, padne mi to na moje srce. Pa kaže, neću da to učinim dok ne nađem dva svjedoka. Jel tako, riječ se ne prihvataju bez dva svjedoka? Dva muškarca ili muškarac i dvije žene. Ja, kaže, to neću da učinim bez dva svjedoka. Bez Kur'ana i bez sunneta. Kada mi potvrde to što sam naumio, Kur'an i sunnet, onda učinim dotično djelo. E to je, braćo, ona razlika gdje se razlikuje ehlu sunnet i oni koji slijede kitab i sunnet od novotara. Jer novotar ne traži dokaz ni u Kur'anu ni u sunnetu, ni u riječima ashaba, ni u konsensusu islamskih pravnika, već traži dokaz u svome srcu. Šta mu njegovo srce kaže, to je hajri, to je dobro. Tu je razlika. Jer novotari, braćo, dolaze sa čudnim hadisima, čudnim pričama, čudnim propisima, sve je kod novotara čudno. Jer su oni sami čudni, jer su oni sebi dali pravo zakonodavca, da oni propisuju ono što Allah Dželšanu nije dozvolio. To je ono, braćo, što privlači mase. Jer mase privlači nešto novo i nešto čudno. Oko toga se mase okupljaju. Kada spomenete hadis koji se nalazi u Buharinoj i Muslimoj hadiskoj zbirci, niko ne obraća pažnju. Kada se spomene hadis koji se navodi u knjigama istorije, koje su pisane u 6., 7. ili 8. hidžrskom stoljeću, svako se prihvati tog hadisa i priča se o tome hadisu, a on hadis neispravan ili je lažan i slično tome. U jednoj novotarskoj knjizi navodi se, na primjer, jedan hadis u kome stoji da je jedan od ashaba koji se zvao Abdullah, tako se navodi, Abdullah. 300 ashaba se zvalo Abdullah. Koji je Abdullah? Da je jedan ashab kome je bilo ime Abdullah, da je bio pravi nepokornik i pravi prestupnik, griješnik. Da je ostavio namaz, da je ostavio post, zekijat, hađ, da je pio alkohol i da je volio puno da čini nemoral, blud.
Pa se poslanik sallallahu alejhi ve sellem naljutio. A vidite, poslanik sallallahu alejhi ve sellem šta? Naljutio se samo. Čovjek ostavio namaz, niti post čini, niti posti, niti hađ obavlja, niti zekija daje, alkohol pije, nemoral čini i poslanik sallallahu alejhi ve sellem naljutio. Samo ljut, ništa više od toga. Pa kad je umro, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neću mu ja klanjati dženaze. Neće poslanik sallallahu alejhi ve sellem da klanja dženaze čovjeku koji nije klanjao, ni postio, ni zekija dao, nije bio musliman jednostavno. Ali uzvišeni Allah te barake ve taala šalje Džibrila iz sedam nebesa na zemlju i kaže Muhammede, klanjaj dženazu tome čovjeku. Ne bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao, ali dolazi emr i naredba iz sedam nebesa, moraš mu klanjati dženazu. Pa staje Allahov poslanik alejhi ve sellem da klanja dženazu čovjeku fađinu i fasiku. Ne bi on to, ali mora. Naredba. Kada je Allahov poslanik, alejhi salatu ve selam, klanjao dženazu i kada su ga spustili u kabur, vidio je hurike kako se natječu. I svaka viče, uzmi mene, uzmi mene. Hurike se natječu oko čovjeka, fađira i fasika koji ne klanja, koji ne posti, koji hađ nije obavio, koji nemoral čini, koji alkohol pije. Pijanica, oko pijanice hurike se natječu. Ove naše hurike, dunjalučke ove, od zemlje, one ne vole pijanica. Ima li žena na dunjaluku da voli pijanicu? Ima li žena na dunjaluku da voli da je njen muž nemoralan? Da ide kod drugih žena i da pare troši sa drugim ženama? Ili u alkoholu se što me? To ne vole najgore žene. A da vole to hurike? Kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme to vidio, kako se hurike natječu, još se više povećala njegova ljubomora. Allahov poslanik alejhis salam koji ima najuzvišenije mjesto u džennetu, nikoga neće imati od ljudi, ljubomoran na toga ashaba. Pa je otišao sutradan kod njegove žene da pita ko je taj čovjek bio. Kaže ta njegova žena, o Allahov poslaniče, tako mi Allaha, kaže, nije nikada klanjao, niti je postio, niti je zekija davao, niti je hađ obavio. Volio je nemoral, volio je alkohol, volio je, volio je. Znači, nijedan hajr nije činio, a svako je zlo činio. No međutim, Allahov poslaniče, kada bi došao prvi dan u Ređepu, ovo vam je, braćo, prvi znak novotarije. Jedan dan u godini. Dan majki, dan ovaj, dan onaj. Jedan dan da se učini da je to vjera. Kaže, kad bi bio prvi dan u Ređepu, on bi uzeo i klanjao dva rekijata. Očistio bi svoje srce, stao i klanjao dva rekijata. Tokom cijele godine ne klanja i onda klanja dva rekijata čisto iz srca. Kao ona jedan kad su ga pitali, kaže, klanjaš od ti pet vakata? Kaže, ne klanjam. Ali kaže, kada ga klanjam, onda ga klanjam. Tako i ovaj. Klanja dva rekijata Allahu Dželešanu iz srca. I prouči dovu koja spominje se u toj knjizi na četiri stranice. A nigdje u sunnetu nema dove na četiri stranice. Dova na četiri stranice. Težavaju ljudima vjeru. Kad lažu na Allaha Dželešanu, na poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da bar lažu na način koji je nekako logički prihvatljiv. Gledao sam knjige, brošure koje se dijele na Arefatu po 18 stranica jedna dova. To nigdje nema u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Pa bi proučio tu dovu, koju poslanik alejhi sallallahu alejhi ve sellem naravno nije znao. Pa ga je pijanica poučio. Poučio ga je dovi. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko hoće da dobije nagradu, Ibrahim alejhi selam i Musa alejhi selam i Nuha i Isa i Muhameda, neka prouči ovu dovu. Neka klanja dva rekiata kada dođe prvi dan Ređepa i neka prouči ovu dovu. Neka dobije nagradu. Čiju nagradu? Ulul azmi mine rusul, pet najboljih poslanika. Ovo znači da poslanik sallallahu alejhi ve selleme podstiče ljude, ostavite namaz i post i zekijat i hadž, a kada dođe prvi dan mjeseca Ređepa, onda postupite ovako i sve će biti oprošteno. E ovo vam je, braćo, kršćanski način opraštanja grijeha. Jedan dan u godini, jedan dan u sedmici, jedan ovakav ili onakav, crni ili bijeli, i da sve to bude oprošteno, a da se vjera odvoji od života i da nema nikakve veze sa životom. Da si ti musliman samo jedan dan u sedmici, bilo na džumi, bilo da si jedan dan u godini na Bajramu i sveče o tome, no međutim, nemoj biti musliman 24 sata. Brojne su, braćo, novotarije koje se vežu za Ređep.
povodom toga neki islamski učenjaci su napisali posebna djela. Posebna djela su napisali povodom toga mjeseca. Navodi se još da čovjek kada klanja prvu džumu u Ređepu, da će mu biti oprošteno za svaki namaz koji ostavi, za svaki dan posta koji i slično tome. Da će mu biti sve oprošteno. A sve je to laž na Allaha te barake o teala i na poslanika sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kazao je šejhul islam Ibn Tejmije rahimehullahu teala, nećete nikada, kaže, naći čovjeka da je upao u bidat i novotariju bilo svojom riječju ili svojim djelom, a da prethodno nije ostavio i nije poznavao sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa poznavanje sunneta ima u najmanju ruku dvije koristi. Što poznaješ ispravnu praksu i što će te ta praksa zaštititi od onoga što nije od vjere. Pa u svakom slučaju onaj ko poznaje sunnet je na dobitku i na hajru. Dok novotar, on ne poznaje sunnet i onda sam od sebe uvodi. I ako se vrati na mišljenje nekog učenjaka, onda hvata propuste određenih učenjaka i njihove iznimne fetve i iznimne riječi, onda se njima koristi. Spominje Imam el-Bejheqi u svome Sunenul Kubra u 10. tomu na 211. stranici. Kaže, ušao je Ismail ibn Ishaq el-Qadi, jedan kadija, da je ušao kod el-Mu'tadida, halife islamskog u to vrijeme, pa mu je taj halifa izvadio jednu knjigu u kojoj su skupljene sve olakšice uleme. Ovaj dozvolio nešto od muzike, ovaj dozvolio nešto od alkohola, ovaj dozvolio od svile, ovaj dozvolio muta brak i slično tome, iznimna mišljenja koja nisu nikako prihvatljiva. Kaže, evo te knjige. Kaže ovaj Ismail ibn Ishaq, autor ove knjige, kaže, zindik. Autor ove knjige je nevjernik. Autor ove knjige je nevjernik. Jer kada bi čovjek pokupio sva iznimna mišljenja, sve uleme koji su dozvoljavali neke stvari koje nisu šerijatom dozvoljene, ostao bi bez svoje vjere. Ostao bi bez svoje vjere. Pa je kazao, autor ove knjige je nevjernik, pa je naredio ovaj halifa da se ta knjiga zapali. Znači, braćo novotari, oni se ne vraćaju na original, niti se vraćaju na originalne vjerske izvore, nego se vraćaju na svoje strasti i vraćaju se, znači, na iznimna mišljenja islamskih učenjaka. Kazali smo da novotari dolaze sa stvarima koje su iznimne. Šejhul Islam Ibn Tejmije rahimehullahu ta'ala u svome dijelu El Furqan spominje skupinu dijela koja čine novotari da bi prevarili ljude. Kaže, ima od njih oni koji narede džinima da ih nose po vazduhu i odnesu ih u daleko mjesto i vrate ih. Ima, kaže, od njih onih koji narede ili kažu lopovima gdje ima imetka za ukrasti i uzmu za to protuvrijednost. Pa kaže, na primjer, ima toliko i toliko na tom mjestu da se ukrade, a ja od vas tražim nešto mizerno. Pa mu plate. Jer ga džin obavijesti šta ima tamo. Pa on dođe i onda time pospomaže u neprijateljstvu i u otimanju, znači, bespravedno imetka. Ima od njih koji dođu i pošalju svoje šeitane i oni im kradu pare. Pošalje šeitana svoga i on mu ukrade pare i donese mu. I to nije čudno. To je poznato još u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa navodi Imam Buharija u svome sahihu od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu da mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike povjerio da čuva zekjatul fitr, ono što se da, da čuva kod sebe. Pa je došao šeitan jedno veče, jedan od šeitana džina, pa ukrao nešto. Pa ga je uhvatio Ebu Hureyre kako krade. Pa ga je pustio. Pa je došao drugo veče, pa je isto tako učinio, pa ga je pustio. Ali je obavijestio poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, šta čini taj džin. Pa kaže mu poslanik, alejhi ve sellem, šta si uradio sa njim? Kaže, pustio sam ga.
I rekao je, kaže, obećao mi je da se neće više vratiti. Kaže, laže. Opet će on doći. Pa je došao i treće večer. Kad ga je uhvatio treće večer, Ebu Hurajre kaže, e sad si moj. Sad te više neće pustiti. Kaže, pusti me, kaže, kazat ću ti, kaže, nešto veliko. Kazat ću ti veliku stvar. Pa je rekao, dobro, pustit ću te, kaže. Kaže, svako večer prije spavanja, prouči ajetul kursiju, ne može ti do sabaha ništa nauditi. Pa ga je pustio. Kada je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem Ebu Hurajre i obavijestio ga šta je bilo, rekao je Allahu poslanik alejhi salatu ve selam: "Sadaqake wa huwa kadhub." Istinu ti je rekao, a on je lažov. Znači, šejtan ti je kazao istinu, no međutim u osnovi svoje on je lažov. On ti je kazao istinu zato što je u toj istini njemu korist. Ali pogledajte pravednosti poslanika sallallahu alejhi ve selleme kada kaže sadaka ke ohu ve ke zub, istinu ti je rekao, a on je lažov. Pa nije poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao da je samo šejtan lažov. Ne, nego je potvrdio i drugu stranu. Istinu ti je rekao. Ali je njegova osnova da je on lažov. I da ljudima, znači, neće nikakvo dobro. Također, spominje ovdje šehol Islam ibn Tejmije da ima onih ljudi koji pošalju šeitana da mu donese određenu hranu ili piće ili neko lijepo slatko jelo koje nema u to u tom mjestu ili u to doba godine i slično tome. Ima onih koga džin nosi po vazduhu do Mekke. Odnese ga do Mekke. Ovo, braće, sve potvrđuje šehol Islam ibn Tejmije. I kaže da je ove stvari on lično gledao. Kaže, nosi ga, odnese ga do Mekke ili do Bejtul Maktisa, do Kudusa, ili na neko drugo mjesto. Gdje god hoće, odnese ga. Ima, kaže, onih koji budu odneseni na dan Arefata, samo na Arefat ga donese džin, boravi na Arefatu i vrati se nazad. U svojoj odjeći boravi na Arefatu. Niti je obukao ihrame na mikatu, niti je telbiju činio, niti je tavaf činio. Ništa, nego samo dođe na Arefat i stoji na Arefatu. Ima onih također koji su oporučili, jedan od njih je oporučio kada umre, da ga niko ne kupa. Ja ću, kaže, doći sam sebe okupati. Oporučio svome slugi, kaže, kada umrem, neka me niko ne kupa. Pa kada je umro, došao je džin u njegovom liku i okupao ga i izišao. Vidite, braćo, šta rade da ljudima njihovu vjeru pokvare. Šta rade da ljudima njihovu vjeru pokvare. Kaže šehol Islam ibn Tejmije u ovome dijelu na 126. stranici. Nakon što je spomenuo brojne predaje vezane za novotare, kaže وَهَذَا بَابٌ وَاسِيَ لَوْ ذَكَرْتُ مَا أَعْرِفُ مِنْهُ لَحْتَاجَ إِلَى مُجَلَّدٍ كَبِيرٍ. Ovo je, kaže, jedno široko polje o kome se može govoriti. I kaže, kada bi vam sve spomenuo šta znam vezano za novotare šta čine, kaže da bi jedan tom veliki trebao da vam sve napričam šta oni rade i šta čine. Šta je šehol sam gledao i šta je čuo, jeli, šta oni rade. Ovo svakako se odnosi, draga moja braćo, na čovjeka koji nema nikakve težine na kitabu i na sunnetu. Nema vrijednosti nikakve. Kada se njegova djela stave na vagu kitaba i sunneta, taj čovjek nema nikakve vrijednosti. To se odnosi na njega. Ako se neki keramet desi čovjeku koji je vezan za Kur'an i za sunnet i za Allahove propise tabarake o teala, čini naređeno i ostavlja zabranjeno, onda se to smatra kerametom. A drugačije se smatra šejtanskim presvlačenjima i šejtanskom pomoći koja je strogo zabranjena. Čovjek nikad ne klanja. Ili ga rijetko možeš vidjeti u džamiji. Od hajra ništa ne čini. Možeš očekivati od njega zlo i onda mu se desi nešto od ovih stvari. Kaže keramet. Ne može to biti keramet. To su šejtanska presvlačenja koja nikakve veze nemaju sa kerametima. Keramete daje Allah te bareke u teala svojim iskrenim robovima. Pogledajte na primjer Etelmesanija. To je jedan veliki filozof i sufija. Kome su jedne prilike čitali El Fusus,
knjiga El Fusus, to je Fususul Hukm od Ibnu Arabija. Čitali su tu knjigu njemu, pa je jedan od prisutnijih kazao, kaže, El Kur'anu yuhalifu qawlakum. Kur'an ne govori to što vi kažete. On suprotno tome kaže. Pa je kazao, ovaj pasik i ovaj pađir, i nevjernik, kaže, El Kur'anu kulluhu širk. Kaže, Kur'an je sav širk. To je sve širk što je u Kur'anu. Wa innama at-tauhid min kalamina. A tauhid i pravo vjerovanje je ono što mi govorimo. To je tauhid. Pa mu je rekao ovaj prisutni, kaže, a on je govorio, braćo, wahdatul wujud. Wahdatul wujud to je sjedinjavanje svih stvorenja sa Allahovim dželešanovim bićem. Panteizam zovu ga. Sjedinjav, da se sve sjedini u Allaha dželešanu. To je poznato kod zagriženih sufija da kažu i da spominju wahdatul wujud. Pa mu je kazao ovaj čovjek koji ga je slušao, kaže, idha kana al-wujud wahidan falima kanat az-zawjatu halalan wal-ukhtu haraman. Kaže, ako su svi ljudi jedno i ako se je sve to sjedinilo u jedno, zašto je žena halal a sestra haram? Zašto možeš prići ženi svojoj, a ne možeš prići sestri? Pa je rekao, el kullu indana halal, walakin haulaj il mahđubun je kulune haramun, fe kulna haramun alejku. Kaže, kod nas je to sve halal. Kod nas je sve to isto. Ja sestra, ja žena, ja tetka, to je sve isto kod nas. No međutim, kaže, ovi kojima je Allah zastrio oči, misli na ehlu sunnet, oni viču haram, haram, pa smo im mi rekli, pa nek vam bude haram kad vam je haram. Pogledajte iskrivljenih tumačenja Allahovih dželešanu propisa. I nakon toga se kaže, ne, ne, nije bitno. Bitno je muslimani da su jedinstveni i sve skupa da to ide u jedan koš. Ne može biti sve u jedan koš. U jedan koš može ići ono što je vezano za Kur'an i za sunnet. A sve što je mimo toga, ići će van tog koša. Zato jedan od njihovih šehova rekao je svome učeniku jednom, kaže, men kale leke ene fil keuni siu Allah takad kezeb. Kaže, ko ti bude rekao da u kosmosu ima nešto mimo Allaha, slago ti je. Šta hoće kazati? Sve se je to sjedinilo u Allaha. Pa kaže, u kosmosu nema niko mimo Allaha. Pa mu je rekao ovaj učenik koji je razuman, odgovorio mu je, kaže, femen huve lezi jekzib. A ko je taj onda, kaže, ko laže? Ako je sve Allah i sve se sjedilo u Allaha, ko je taj onda ko je slagao? Pa je ušutao. Pa je ušutao. Mi smo, draga moja braćo, u prošlom našem predavanju govorili o stavovima islamskih učenjaka prema novotarima. Šta su islamski učenjaci govorili o novotarima i kako su zabranjivali muslimanima mu'minima da se druže i da sjede sa novotarima. Uz Allahovu pomoć nastavit ćemo još nešto kazati i spomenuti još neke izreke poznatih islamskih učenjaka i pravnika. Bileži imam Lali Kjaji u svome dijelu Šerhu Usul ili Etikad od Al-Fudajla ibn Iyada da je rekao, men djelese ma sahibi bid'atin fahzerhu, wa men djelese ma sahibi bid'ati lem ju'tal hikme. Ko, kaže, bude sjedio sa novotarom, čuvaj ga se dobro. Ko sjedi sa novotarom, čuvaj ga se, jer će i on biti kao i onaj sa kim sjedi. Ako bude sjedio sa novotarom, kaže, takom Allah dželešanu nikada neće dati hikmeta i nikada mu neće dati mudrosti. U drugoj predaji, isto kod Elali Kja'ija, stoji da je Al-Fudajl ibn Iyad rekao, la teđlis ma sahibil bida ahbeta Allahu amelehu wa ahređe nure l'islami min kalbi. Nemoj, kaže, sjediti sa novotarom. Allah je, kaže, poništio njegova djela i ugasio je svjetlo islama u njegovom srcu. Šta ćeš sa takvim čovjekom? Koji nema djela da valjaju, niti ima svjetla islama. Bilježi imam el-Bejhaqi u Šu'bu l-Imanu i Ebu Nuaym u el-Hilije od imama el-Auza'ije da je rekao, kaže Jahja ibn Ebi Kesir,
إذا لقيت صاحب بدعة في طريق فخذ في طريق آخر. Kaže, kada sretneš novotara na putu, na jednom kraju puta ti bježi na drugi. Ti bježi na drugi dio puta. Zašto, braće? Zašto čovjek kada sretne novotara treba bježati? Svaka riječ od novotara je šubha i sumnja koja će kanuti u tvoje srce. Novotar te sretne, neće ti kazati boj se Allaha. I neće te podsjetiti da zikriš, niti da Allahu dželešanu ibadet činiš, nego će ti kazati... Upitat će te, na primjer, jer je Allah svemoćan. Pa ćeš mu kazati, jeste, sigurno, Allah je svemoćan. Pa će ti kazati, u redu. Ako je Allah dželešanu svemoćan, je li Allah moćan da stvori još jednog Boga kao što je on? Šta ćeš mu odgovoriti? Ako mu kažeš, nije moćan Allah dželešanu da stvori još jednog Boga, znači ima stvar koju Allah ne može. Znači nije Allah svemoćan. A ako mu kažeš moćan je da stvori Boga kao sebe, znači Bog može biti stvoren. Znači Bog da može biti stvoren. A to je nemoguće. Jer stvorena mogu biti samo stvorenja. A Bog je od uvijek i za uvijek. Nema početka i nema kraja. Šta god da odgovoriš, pogriješćeš. E tako će te novotaru pitati. Da ne bi neko pomislio, a kako mi onda njemu da odgovorimo ako nas tako upita? Molite prvo Allaha Dželešanu da vas niko ne pita tako. Jer je to, braćo, prvo pogrešno pitanje. To je pogrešno pitanje. Pogrešno je pitati da li Bog može biti stvoren. A na pogrešno pitanje nema odgovora. Na pogrešno pitanje se ne daje odgovor. Odgovor se daje samo na ispravno pitanje. Bideži opet Imam el-Bejheqi u Šu'bu l-Imanu i ovu predaju spominje Imam el-Zehebi u Sijeru Alaminu Bela u 8. tomu na 399. stranici. Kaže Abdullah ibn Mubarek, jekunu međlisuke ma'al mesakin wa ijake entežlise ma sahibi bidah. Kaže, sjedi uvijek i budi u društvu sa siromašnima, sa miskinima, sa Allahovim pokornim robojima, a nemoj se družiti i nemoj sjediti sa novotarima. I bideži imam el-Lali Kjaj od imama El Hasan el Basri da je rekao: Sahibu bid'atin la yaqbalu Allahu lahu salatan wala siyaman wala hajjan wala umratan wala jihada. Allah dželešanu kaže ne prima od novotara niti namaza, niti posta, niti hadža, niti umre, niti džihada. Ništa. Ništa Allah dželešanu ne prima od novotara. A u drugoj predaji Lalikija kaže Hasan el Basri: La yaqbalu Allahu min sahibil bid'ah shay'a. Allah ne prima ništa od novotara, apsolutno ništa. Šta god da učini, znači to uzvišeni Allah tebareke ve teala neće primiti od novotara. Bileži imam Ebu Nuaym u Hilijetul Eulija da je Ejub Sihtijani rekao: Mazdade sahibu bid'atin ijtihadan illa zdade min Allahi bu'da. Novotar što god više ijtihadi i što god više nastoji dijela da učini od svojih novotarija, sve se više udaljava od Allaha tebareke ve teala. Dakle, najbolji hal u kome se može naći novotar je koji? Kada spava. Kada je na spavanju. Tada ne griješi. Tada griješe drugi za njega. Oni koje je poučio toj novotariji. No međutim, što god više znači ibadeta čini u toj svojoj novotariji, toga se više udaljava od Allaha tebareke ve teala. Prenosi Imam el-Kajserani u Tezkiratul Hufaz, Ibn al-Džauzi u Talbisu Iblis, Ebu Nuaym, Imam Zehebi u Sijeru, kažu Meriba Sulejman Etemimi, kažu obolio je ili bio je na smrtnoj posteli Sulejman Etemimi. To je jedan tabin koji je čuo Enesa ibn Malika i druge, za koje Imam el-Auzaji kaže trojica su hafizi i najučeniji u Basri. To su Sulejman Etemimi, Asim el-Ahval i Davud ibn Abi Hind. To su tri najučenija čovjeka jeli, u Basri. Umro je 143. hidžreske godine, čuo je Enesa ibn Malika i neke druge ashabe. Kažu ovi da je obolio jeli, Sulejman Etemimi, Febekja fi maradihi buka'en šedida. Pa je plakao, gorko je plakao na smrtnoj postelji.
فقيل له فسم ركلي ما يبكيك اتجزع من الموت što plačeš jer se bojiš smrti pa je rekao la ولكني مررت على قدري فسلمت عليه فخاف ان يحاسبني ربي عليه kaže ne bojim se smrti nego kaže ja sam jednog dana prošao pored kaderije koga sam kaže posalamio pa se bojim da me Allah Dželešanu ne bude obračunavao zbog toga što sam ga posalamio. Boji se da mu Allah Dželešanu ne učini konačnicu u vatri džahenemskoj zbog toga što je posalamio kaderiju. Bileži Ibnu Hani Enejsaburi u svome dijelu El Mesail u drugom tomu na 153. stranici od imama Ahmeda sujle el imamu Ahmedu an ređulin مبتدع داعية إلى بدعته أي يجالس فقال لا يجالس ولا يكلم لعله يرجع pitanje kaže ima Mahmed o čovjeku novotaru koji poziva svoju novotariju hoće li se sjediti sa njim pa je kazao ne, nećeš sjediti sa njim niti ćeš razgovarati sa njim ne bi li se vratio i bilježi imam Ed-Dulabi u svome dijelu El-Kuna ul-Esma u drugom tomu na 166. stranici. Kaže, sreo je Abdullah ibn Ebi Zekerija Šami Gajlana, pa se okrenuo od njega. Pa mu je rekao, ja Eba Jahja. O Ebu Jahja, dozvao ga je, šta ti je, zbog čega se okrećeš? Pa je rekao, tako mi Allaha, nikada ja i ti nećemo pod jedan krov zajedno, osim u džamiji. Jedan krov mene i tebe neće sastaviti. Osim džamija. Iz džamije ne mogu pobjeći. Jer je džamija Allahova kuća i tu ima pravo da uđe svaki vjernik. Taman bio on i novotar. No međutim, drugi krov osim džamije nas dvojice neće spojiti. I bilježi imam el-Ukajli u svome dijelu Ed-Du'afa da je Seur ibn Jezid el-Kela'i koji je bio kaderija sreo imama el-Auzaiju. Pa mu je pružio ruku da se poselami sa njim. Da se poselami sa imamom Euzajom. Pa je odbio imam Euzaja da se poselami sa njim. Pa mu je kazao, ja Seur, innehu leu kjaneti dunja, kjaneti il mukarabe. Ulak innehu din. O, kaže Seuru, da se radi o dunjaluku, kaže, ja i bi ti se mogli približiti. Mogli bi, znači, ja i ti zajedno, da se radi o dunjaluku, o njekoj dunjalučkoj stvari. No međutim, kaže, to je vjera i to je din. Kaže Hamad ibn Zaid, bio sam, kaže, sa Ejubom i Yunusom i ibn Aunom. Pa je, kaže, pored njih prošao Amr ibn Ubejd, koji je bio Mu'tezilija. Pa ih je poselamio, kaže, pa su se okrenuli nisu htjeli da ga poselame. Vidimo, draga moja braćo, kako su islamski učenjaci odbijali da sjede i da se druže sa novotarima. A sve to, draga moja braćo, u cilju da čovjek zaštiti svoju vjeru, da zaštiti svoj din. Pogledajte poslanikov, sallallahu alaihi wa alihi wa sallame, hadis, koga bilježe Buharija i Muslim od Ebu Musa el-Ešarija i bilježi ga imam Ebu Davud i Dija el-Makdisi i Ebu Ja'la od Enesa. Poznati hadis u kome poslanik sallallahu alejhi ve alihi ve selleme kaže: primjer lijepog društva i primjer ružnog društva je kao primjer čovjeka koji nosi misk i čovjeka koji nosi vatrenu baklju. Čovjek koji nosi misk ili će te namirisati pa da lijepo mirišeš ili ćeš osjetiti od njega lijep miris iako te nije namirisao. A čovjek koji nosi baklju žaravicu, ili će nasmrditi tvoju odjeću tim dimom, ili ćeš osjetiti neprijatan miris. Jedno do to dvoje. Takav je, znači, primjer lijepog društva i primjer lošeg društva. E tako i čovjek. Kada uđe u novotariju i vjeru, to su okovi. I to je granje, i to je trnje, iz toga ne može izići čitav. Mora izići ogreban, mora izaći, znači, oštećen. Ne može, znači, nikako izaći sa čistom, sa svojom čistom vjerom. Molim Allaha tebareke ve teala da nas sačuva novotarija, da nas sačuva
druženja i sjelenja sa novotarima, da očisti naša srca, da učini u našim srcima mjesta za sunnet, da nas pouči našoj vjeri, da popravi naša stanja, stanja naših porodica i da nas učini od onih koji će biti u društvu sa poslanikom sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A mi ćemo uz Allahu tebarake wa ta'ala pomoć nastaviti u našim narednim predavanjima govoriti o novotarijama, o novotarima, o opasnostima novotarija po ovaj ummet. Spomenut ćemo još brojna mišljenja naših islamskih učenjaka koji su odvraćali ummet i upozoravali znači od novotara i od novotarija. Internet stranica Minber. Qul hadhihi sabili ad'u ila ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi i neka je hvaljen Allah. Ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Islamska internet stranica Minber.